Dobro došli na YouTube kanal Auto Moto Tour. Kanal o automobilima, motociklima, putovanjima i puno više. U ovom videu pogledajte moj osvrt na putovanje kroz i oko grada Karlovca. Karlovac. Svi znamo za Karlovac, grad na četiri rijeke, koje, kao da svi znamo koje su, ali evo da svi skupa znamo u buduće. To su Korana, Kupa, Mrežnica i Dobra. Znamo ga po staroj Karlovačkoj cesti, pa znamo ga i po Karlovačkom pivu, ah da, znamo ga i po tome jer uvijek kroz njega ili bolje rečeno, iznad njega, prolazimo kad idemo na more. Kad idemo na more, žurimo se da čim prije sjednemo na terasu kafića na plaži, kome je onda na pameti Karlovac. Kad idemo doma s mora, kad si već kod Karlovca, polako ti je već dosta svega, godišnji odmor je pri kraju. Sve lijepo je iza nas, za da, dva se ide opet na posao. Opet je Karlovac taj koji želimo samo preskočiti, kome je u tim trenucima do razgledavanja Karlovca. Preporučam vam da si Karlovac odaberete kao zasebnu destinaciju za mali obiteljski vikend izlet, jer zaista ima se što vidjeti. Ja sam si bio odabrao tek nekoliko destinacija, a ima ih daleko više. Posjet Karlovcu započeo sam kod starog grada Dubovac. Predivno mjesto, i možda samo za to vam treba pola dana. Malo šetnje uokolo i par slika, tek toliko da vam pobudim želju za posjetom. Nakon toga spuštam se u grad i tražim muzej karlovačkog vatrogastva. Navigacijska tehnika čini svoje, pa sam uskoro pred vatrogasnom postajom. Sam muzej je dio vatrogasne postaje, pa se uvijek netko tamo nađe da vam otvori vrata i pokaže eksponate. Tako je bilo u mojem slučaju. Muzej je otvoren 2009. godine, te je u njemu posloženo preko 1000 eksponata koji prikazuju povijest vatrogastva, ali i društveni život Karlovca tamo negdje krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Nakon muzeja, krenuo sam prema rijeci Korani, na čijim obalama se nalazi aulatika akvari slatkovodnih riba. Isti sam posjetio prije sa obitelji, te je ovaj put bio samo stanica za kavu i slučajno druženje sa predivnom Akitom, koja je također svratila na kavu. Akvarij je definitivno preporuka za posjetiti, zaista izgrađeno na svjetskom nivou i vrijedno posjete. Kada izađete iz akvarija, možete lagano prošetati uz rijeku Koranu i njezine male slapove. Ne znam kako na vas djeluje voda i ti slapići, ali u meni uvijek to žuborenje izaziva neko divljenje. Smiruje i mogao bi u to gledati pola dana. Nakon kave i šetnje uz Koranu, polako odlazim prema sljedećoj destinaciji, Turanj. Tamo je izgrađen muzej Domovinskog rata. Postoji vanjski i unutarnji dio postava. Unutarnji dio postava prikazuje tijek rata na tom području, izloženo je oružje, vojne uniforme, zvučna kulisa, ali nekako, kao da jedva čekam da izađem iz toga van. Znam, prikazuje rat, što nikad nije nešto lijepo, ali izaziva onu neku nelagodu, te odlazim van gdje su izloženi tenkovi, topovi, avioni. To je isto dio rata, ali to uvijek gledam kao tehniku, kao da gledam neki auto, kamion, a ne kao subjekte rata. Nisam za ta ratovanja, jer uvijek najbu oni najmanje dužni, a oni koju zakuhaju su na toplome i sigurnome. Tako, da. Ljudi, pamet u glavu, učite iz povijesti da bi nam budućnost bila svima ljepša i lakša. Sa razgledavanjem vojne tehnike sam polako priveo i ovo moje malo istraživanje Karlovca prema kraju. Ima još tu podosta destinacija, ja sam tek malo otpuhanuo prašinu sa karte Karlovca. U nastavku nekoliko stručnih redaka o Karlovcu, njegovoj povijesti, sadašnjosti i budućnosti. Karlovac. Županijsko i regionalno središte Srednje Hrvatske, na karti naše domovine zauzima položaj. Tamo gdje je Hrvatska, najtanja između slovenske i bosanske granice, u području koje povezuje kontinentalnu i jadransku makroregiju. Nekoć, kad je susjedno Osmanlijsko carstvo bilo u punoj ekstenziji, to mu je davalo strateško obrambeno značenje, a ovaj grad danas predstavlja nezaobilaznu postaju na prometnicama koje povezuju obalu i kontinent. Karlovac ima mnogo atributa, zovu ga gradom na četiri rijeke, gradom piva, zvijezdom. Premda je u historijskom smislu jedan od najmlađih gradova naše zemlje,
On je značajno industrijsko, kulturno, trgovačko i prometno središte. Sa svojih 60.000 stanovnika, ide u red najvećih gradova u Hrvatskoj. Karlovac ima pravi rođendan, i to ne dan kad je prvi put spomenut, nikad je dobio neki važan privilegij kao drugi gradovi. Na dan 13. srpnja 1579. godine, na Pustopoljini, na plavnoj prevlaci između Kupe i Korane, počeli su opsežni zemljani radovi na izgradnji šesterokutne tvrđe po principima idealnog renesansnog grada. Time su ispunjeni zaključci sabora doneseni u Brucku na Muri, gdje su staleži monarhije raspravljali o mjerama obrane države na stalno nemirnim granicama Osmanlijskog carstva. No mada grad Karlovac prije tog datuma nije postojao, okolica nije bila pusta i bez sadržaja. Utvrda Dubovac izdiže se na 2 km zapadno od Zvijezde, na uzvisini nad obalama Kupe, a nekoliko kilometara nizvodno nad Kupom se uzdiže Pavlinski samostan Kamensko. Utvrda Dubovac podignuta je u nepoznato doba. Možda su je izgradili krčki knezovi Frankapani i 1511. godine odolijevao je turskim nasrtajima. Tada je to već zidana tvrđava, središte velikog vlastelinstva Dubovačkog, u čijem je sastavu i istoimeno trgovište. Dubovac kasnije posjeduju Zrinski, od kojih utvrdu preuzima krajiška vojna uprava. Dobro je očuvan i obnovljen, s visokom kulom koja dominira krajolikom. S Dubovca se pruža jedinstven pogled na cijeli Karlovački kraj. Kronika izgradnje Karlovačke tvrđe Zvijezde govori o stalnim problemima i razaranjima, a isto se stanje ponavlja i tijekom prvih stoljeća njezina postojanja. Ipak, nisu je razarale i palile neprijateljske vojske. Položaj Karlovca odveć je dobar, a obrana snažna, što je bilo dovoljno da odvrati neprijatelja. Obrambene bedeme su oštećivale oštre zime, poplave i stalno razorno djelovanje voda kojima je grad okružen, pa vojni inženjeri izvještavaju o njihovom lošem stanju i o potrebi za učestalim popravcima. Opsežna obnova i proširenje bastiona i kanala vrši se krajem 17. i početkom 18. stoljeća, kad se obrana prilagođava dalekometnom vatrenom oružju. U to vrijeme Zvijezda dobiva svoj karakterističan tlocrt koji se dobro uočava i na suvremenom planu i na avionskim snimkama grada. Čak i u to vrijeme izvještaji vojnih inženjera upozoravaju na slabosti tvrđe, pa neki idu i tako daleko da predlažu izgradnju nove utvrde jer bi to bilo jeftinije rješenje nego obnavljanje stare. Od izgradnje nove tvrđave se odustalo, možda zbog slabljenja neposredne turske opasnosti, pa oko 1740 započinje posljednja velika obnova karlovačkih utvrda i bastiona. Istovremeno se obnavlja i naselje unutar zidina i ono tada dobiva konture pravog grada. Grade se nove zidanice. Pomalo se popločuju ulice i trgovi. Kopaju se bunari za javnu opskrbu vodom. Popis stanovništva iz 1770 svjedoči da u gradu živi velik broj obrtnika i trgovaca. U razdoblju od 1726 do početka 19. stoljeća izgrađene su čak tri ceste koje Karlovac povezuju s morem. Prva je bila Karolina koja ga je povezivala s lukom Bakar, a ime joj je dao car Karlo. Potom se gradi Jozefina prema Senju, koja je posvećena caru Josipu II, u čije se vrijeme i gradi. I konačno, na samom početku 19. stoljeća, Luizijana koja je nadomjestila zastarjelu Karolinu i vodila prema Rijeci. Luizijana je bila moderna, 6 metara široka cesta, s čvrsto građenim cestovnim objektima, mostovima, prijevojima kroz Gorski kotar, te je predstavljala najbržu vezu unutrašnjosti i mora. Ime je dobila po Napoleonovoj ženi Mariji Luizi. Izgradnja ovih cesta postupno donosi procvat trgovine i prometa u Karlovcu, pa će zato dva stoljeća nakon te izgradnje Karlovac nazvati vratima prema Jadranu. Ovaj pregled razvoja grada ne bi bio potpun kada ne bismo spomenuli snažan razvoj industrijske proizvodnje 19. i 20. stoljeća. Taj važan pokretač i bazu visoke razine građanskog života koja je pomogla izgradnju i širenje grada. Tu su nekadašnji industrijski giganti poput tvornice obuće Josip Kraš, turbine Karlovac, jugoturbine, karlovačke industrije mlijeka te karlovačke pivovare sa svojom više od 150 godina starom tradicijom. Tradicija proizvodnje i priznata kvaliteta izrodile su jednu od glavnih godišnjih kulturno-zabavnih manifestacija Karlovca i čitave regije, Dane piva,
koji se koncem ljeta održavaju u Karlovcu od 1984. godine. Karlovac je hrvatski grad kroz koji vjerojatno prođe najveći broj putnika koji se u njemu ne zaustavljaju. U povijesti je položaj na križanju putova, ili na nekoj važnoj cesti, gradu jamčio procvat trgovine, obrtništva, sajmove, protok zanimljive robe iz dalekih krajeva i sl. Danas je drugačije, za putnika u prolazu Karlovac je samo izlaz s autoputa koji jedva daje i primijeti od velike brzine. Putnici se zaustavljaju u motelima i odmorištima daleko od gradova, od prometne gužve i teškoća s parkiranjem. Tako Karlovac, grad na najvažnijoj prometnoj točci cijele Hrvatske, od tog prometa ima malo koristi. Grad se mora drugačije izboriti za svoj položaj, naročito ako želi privući putnike da posjete Karlovac. Projekti poput uređenja i revitalizacije Karlovačke zvijezde, brendiranje specifičnog položaja, grada na četiri rijeke, kapitaliziranje 150-godišnje produkcije piva, putevi su koje grad utire da putnici ne bi ovuda samo projurili, nego i da bi došli u Karlovac, upoznali ga i zavoljeli te da ga napokon nakon tolikih prolazaka učine ciljem svojeg putovanja. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam veliki like, kliknite na subscribe i zvono.